Na osnovu podataka dobijenih od Doma zdravlja Bečej, štab za vanredne situacije opštine Bečej objavio je da je u COVID ambulanti u posljednja 24 sata putem brzih testova testirano 11 osoba, od kojih je jedna pozitivna na COVID-19. U posljednja 24 sata od Instituta za javno zdravlje Vojvodine pristiglo je 7 rezultata PCR testova, od kojih je 5 pozitivno na koronavirus. Podsjetimo da ukupan broj pozitivnih na COVID-19 testiranih u COVID ambulanti Doma zdravlja Bečej na brzom testu od početka ovog talasa epidemije u opštini Bečej iznosi 145 lica. Građani za koje se sumnja da su zaraženi, kao i osobe za koje se sumnja da su bile u kontaktu sa zaraženim licima, stavljeni su u 14-dnevnu izolaciju. Prekršajnom sudu u Bečeju podneta su 23 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka zbog kršenja odredbi zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti. Okupljanje većeg broja građana, nepoštovanje distance, prostori bez preglednih zidova barijera, nenošenje ili nepravilno nošenje maske su samo neki od vidova nepoštovanja uredbe o merama za suzbijanje i sprečavanje širenja zarazne bolesti COVID-19 i razloga zbog kojih su pred prekršajnim sudom u Bečeju pokrenuti prekršajni postupci koji se rešavaju po hitnom postupku. Nadzor nad ovom materijom poveren je sanitarnoj inspekciji, a kazne koje se izriču su novčane. Propisana novčana kazna u rasponu od 50.000 do 150.000 dinara. Dakle, radi se o nemalim novčanim kaznama i njihova uloga i cilj upravo i jeste da deluju pre svega i preventivno, jer kada vi znate da zbog nenošenja maske ili zbog kršenja neke mere koja je propisana će vam se izreći minimalna kazna 50.000 dinara, ipak će to na vas uticati da poštujete te propise. Dakle, i svaki naravno postupajući sudija ceni svaki konkretni slučaj i određuje kolika će kazna biti i kakve su okolnosti tog konkretnog slučaja bile. Rad u prekršajnom sudu u Bečeju organizovan je tako da se poštuju sve mere, bez stvaranja gužvi, bez klupi u čekaonicama, a sve u cilju sprečavanja širenja koronavirusa. Svi prekršajni sudovi, pa i prekršajni sud u Bečeju, je karakterističan po velikoj frekvenciji stranaka, koja je na dnevnom nivou i meri se desetinama i stotinama ljudi koji kroz ovaj sud prođu, i samim tim te mere moraju biti naravno na vrlo visokom nivou. Mi smo uradili sve ono što smo mogli, a to je pre svega postavljanje upravo tih zaštitnih barijera između referenata koji rade sa strankama, znači koji su u direktnom kontaktu sa strankama, kao i obaveznog nošenja maski svih zaposlenih. Sudijama je naravno obezbeđen prostor gde je razdaljina veća od 2 metra spram naših mogućnosti, spram prostornog kapaciteta ovog suda. Tako da se nadamo da će te mere uroditi plodom i da zaražavanje u ovom sudu neće biti. Nadležni apeluju na sve građane i privredne subjekte da poštuju propisane mere, najpre zbog očuvanja zdravlja, ali i kako protiv njih ne bi bili pokrenuti prekršajni postupci i na kraju izrečene kazne propisane zakonom. Krizni štab uputio je pisma svim gradonačelnicima i predsjednicima opština u kojima ih podsjeća da su dužni da obezbede poštovanje svih epidemioloških mera na svojoj teritoriji, bez izuzetka, i da bilo kakvog tolerisanja nepoštovanja mera neće biti. Ukoliko uoče makar i minimalno nepoštovanje preventivnih mera, nadležni organi su u obavezi da postupaju u skladu sa zakonom i takvo ponašanje sankcionišu. Ovo se pogotovo odnosi na organizatore različitih događaja širom Srbije, čija je obaveza da obezbede sve uslove kako zdravlje građana ne bi bilo ugroženo, navodi se. Proverili smo sa našim sugrađanima da li bi prijavili one koji krše mere zaštite od koronavirusa. Da li biste prijavili inspekciji ukoliko primetite da neko ne poštuje mere otvorom? Prijavila bih. Sigurno bih prijavila. Da li ste već imali prilike da vidite neke slične slučajeve? Pa nisam imala slične prilike da vidim, ali pošto ja posjedujem, privatni sam preduzetnik i imamo prodavnicu, poštujemo sva mera, smatram da je to sasvim u redu. Znači da nije problem poštovati, toliko ispoštovati mere. Pa ne bi sad, ne bi se sredio nikoga, mislim. Do sad bio sve u redu, znači ne. Ako biste uočili neku nepravilnost, da li biste prijavili nekoga ili ne biste? Pa 100%. Ja verujem da 100%.
Kad bi primijetio da, ali ne, inače nisam nikad primijetio da, ne. Poštuju se mere ovdje u Bečeju? Pa ima nikad kad se ne poštuje, ali šta ja znam, ali obično jeste da poštuju se. Dešava se nekad da neko lakše se mislim, ali ne, inače ne. Prijavi. Da li bi prijavio inspekcijama? Pa ja kao taksista moram da zahtijevam od putnika da mi stave masku koju imam i sam, pa znači kad smo u zatvorenom prostoru obavezno masku da bi se zaštitili. Ne bih vozio i tako nešto, sad da li bi baš prijavljivo da i sapšao da kažem. Pa prijavio bih jer ne puštuju zakone, pa ono, i kakva je sad situacija u zemlji, da se ne proširi virus i tako te stvari, zbog toga samo. Bi, apsolutno. Bez nekog prigovora posebno. Ja bih da je to otkucavanje, ali što da ne. Ja se pridržavam, a stariji sam, pa trebali bi svi ostali da se pridržavaju, tako da ne pravim razliku, mlađi, stariji. Da. Svi građani Srbije koji uoče nepoštovanje preventivnih mera, to mogu prijaviti putem jedinstvenog kontakt centra inspekcije i to posjetom portala www.inspektor.gov.rs ili pozivom na broj telefona 011 63 50 322. Trening veštine komunikacije i samopouzdanja asertivnom treningu koji je organizovala Kancelarija za mlade opštine Bečej prisustvovalo je oko 20 učenika svih bečejskih srednjih škola. Asertivno komuniciranje pomaže čoveku da bude produktivniji u zauzimanju za sebe i da razvije kvalitetne odnose sa drugim ljudima. Koliko ovo može pomoći mladima, rekla nam je Iva Kekić, saradnica u Kancelariji za mlade opštine Bečej. Mislim da će ovaj trening dosta doprineti njihovom psihičkom razvitku i da će uticati na njihov dalji rad, što sa kolegama u školi, što sa profesorima. Ostvarivanje jednakosti po pitanju poštovanja, izražavanje sebe, svojih želja, samo su neke od veština koje se mogu naučiti na asertivnim treninzima. Naučiti kako da se kaže ne, a da vam posle toga ne bude loše i da nemate grižu savesti je također tehnika kojom se polaznici ove obuke bave, jednostavno jačanje ličnosti i samopouzdanja. Prijavio sam se na ovaj trening zato što uglavnom gledam da sve treninge i sve što je vezano za razvoj, za sopstveni razvoj, jel, sve to iskoristim i ono što znam i ono što ne znam da čujem i naučim. I kod kuće gledam ono dosta videa i čitam dosta knjiga na tu temu razvoja sebe, pa sam se zato prijavio i ovdje da vidim o čemu se radi, jel. Važnost poštovanja i sebe i drugog, javni nastup i još dosta korisnih savjeta za bolji svakodnevni život, učesnici treninga imaju prilike da nauče kako danas, tako i na drugom treningu koji su organizatori najavili za 12. novembar. Voditelj treninga je psihoterapeut Mirjana Beronja. Školsko opštinsko takmičenje u plivanju u organizaciji Saveza sportova opštine Bečej okupilo je oko 70 dečaka i devojčica osnovnoškolskog uzrasta. Osnovci su imali zadatak da preplivaju deonice od 50 metara. Takmičili su se u disciplini kraul, leđno, prsno, delfin u muškoj i ženskoj konkurenciji. Prvoplasirani i drugoplasirani u svakoj kategoriji plasirali su se na okružno takmičenje. Učestvovali su u niži i viši razredi od prvog razreda do osmog razreda, a smo podelili po kategorijama. Znači, takmičila su se deca nižih razreda, viših razreda. Prijavilo nam se oko 70-ak dece, što nam lepo pokazuje interesovanje školskog sporta. Znači, dosta dece se prijavilo koji treniraju u klubovima, ali su nam se prijavile i deca koje su čisto da otplivaju svoje, da vide gde su. Ovo je inače prvo školsko takmičenje u plivanju, a sudeći po interesovanju Savez sportova opštine Bečej će nastojati da ono postane tradicionalno.
Zbog loših vremenskih prilika najavljeni radovi na elektrodistributivnoj mreži planirani za danas 5. novembar odlažu se sa ponedjeljak 9. novembar, saopštili su iz elektrodistribucije Novi Sad. U ponedjeljak 9. novembra u Bečeju će od 9 do 13 časova bez struje ostati sljedeće ulice: Topolski put, Miloša Bugarskog, Udarnička, Partizanska, Hove Friđeša, Servo Mihalja i Marka Garića.